da naše tela se svud, braće i sestri, a sudot je sudot Boži, je voskresna, tela da materijalni raspad, da što Hristos našio, Bog je istina. Ako sme kradele da go vratime u kraj, da zemlji materijalni uživanja, da se odkažeme od toga. Da što znaje li da se to tvoja što boji. Zato, bajke i sestri, nije treba da sluša. Thank you.